U ovoj sedmici je zasjedalo Gradsko vijeće Tuzla. Usvojeno je nekoliko značajnih odluka, među njima i odluka o prosječnoj konačnoj građevinskoj cijeni stambenog prostora iz prethodne godine. Cijena osnovice za obračun rente je 1771 konvertibilnu marku. Gradsko vijeće Tuzle prihvatilo je informaciju o akcionom planu strategije za mlade, informaciju o realizaciji akcionog plana za mlade 2020-2022 i akcioni plan za implementaciju strategije za mlade grad Tuzla 2017-2026 za period 2023-2026 godine. U odnosu na raniji akcioni plan do 2026. godine predviđa veća ulaganja za rješavanje pitanja mladih. Sa ranijih 4,5 miliona povećanje je na oko 5,7 miliona konvertibilnih maraka. Evo i ostalih aktuelnosti tokom sedmice. Služba za komunalne poslove, izgradnju i poslove mjesnih zajednica grada Tuzle nastavlja sa radovima na održavanju puteva i putne infrastrukture. Aktivnosti su usmjerene na poboljšanje kvaliteta putne mreže širom grada. U toku je sanacija puta prema crkvi u Doknju. Najavljene su sanacije puteva na području mjesnih zajednica Šički Brod, Kiselja, Grabovica i Požarnica. Planirana je sanacija makadamskih puteva Plane Brgule, Poljana prema Hasanbašićima, Put Breze, Kolovrat i više putnih pravaca u ovim mjesnim zajednicama. Radi poboljšanja pristupa naselju Batva iznad sjeverne tribine gradskog stadiona Tužanj planirana je sanacija stepeništa. Iza službe za komunalne poslove najavljuju čišćenje kanala u naselju Plane i na kopu Kalajevo. U naseljima Tubesija i Kula planirano je postavljanje rešetki za odvod kako bi se poboljšala drenaža i olakšala odvodnja oborinskih voda. U ulici Kazan Mahala planirana je sanacija šahtova radi održavanja i poboljšanja infrastrukture na tom području. Grad Tuzla je grad sa najvećim parkovskim površinama u Bosni i Hercegovini. Centralni gradski park se nalazi u pješačkoj zoni historijske jezgre Tuzle. Sastoji se od pješačkih staza popločanih granitom, klupa za odmor i opuštanje. Posjetiocima parka na raspolaganju je bežični internet. U gradskom parku su postavljeni spomenici inspirirani bosanskim srednjim vijekom, a centralno mjesto zauzima statua prvog bosanskog kralja Tvrtka Prvog Kotromanića. Trenutno se radi na popločanju staze kroz centralni gradski park. Počeli smo radove na popločanju nove staze u centralnom gradskom parku. Naime, na ovom potezu su građani prolazili preko zelene površine, što je bio dovoljan pokazatelj da trebamo tu stazu raditi i popločati kako bi naš park bio funkcionalan i lijep, istakao je Zijad Lugavić, gradonačelnik Tuzle. Mostom je obezbijeđena kvalitetna pješačka veza centralnog gradskog parka sa kompleksom Panonskih jezera. Pasarela je spona dvije najveće pješačke zone u centru kompleksa Slana banja i historijske gradske jezgre. I službe za komunalni poslove, izgradnju i poslove mjesnih zajednica grada Tuzle podsjećaju na aktivnosti proljetnog uređenja grada kako bi se poboljšao izgled i funkcionalnost javnih prostora nakon zime. Ove aktivnosti uključuju čišćenje, održavanje higijene, sadnju cvijeća i biljaka, pošumljavanje, uređenje parkova i trgova te općenito poboljšanje estetike i kvalitete života u gradu, podsjetila je Alma Bubić iz nadležne službe. U toku su brojne aktivnosti koje služba za komunalne poslove, izgradnju i poslove mjesnih zajednica grada Tuzle trenutno provodi na proljetnom uređenju, kazala nam je Alma Bubić iz spomenute službe. Evo, kako dođe proljeće, svi znamo da se intenziviraju poslovi na uređenju grada, kako asfaltnih površina, tako i zelenih površina. Tako da smo mi i u skladu sa programom održavanja tih površina se dali akcenat na čišćenje i uređenje svih površina u gradu putem javnog preduzeća s kim imamo sklopljen ugovor.
Što se tiče pranja asfaltnih površina, vrijeme nam je dozvolilo da smo mi već od polovine februara krenuli sa pranjem, da bi u zadnje vrijeme već intenzivirali sve te poslove, da bi dobar dio naselja velikih u gradu je već opran, kao i sjeverna saobraćajnica, kreće znači zapadni dio grada da se pere i južna saobraćajnica. To se odvija znači u skladu sa navedenim programom higijene grada, kao što sam rekla. Što se tiče uređenja zelenih površina, tu smo se bazirali najviše na sadnju u cvijeća, u parkovima, u kružnim tokovima u gradu, novi kružni tok, a i ostale kružne tokove popunjavamo sa sadnicama koje se sade u periodu godine. Idemo na popunjavanje drvoreda uz biciklističku stazu, najvjerovatnije već od 1. aprila, a imamo i projekat ozelenjavanja južne i severne saobraćajnice gdje ćemo zasaditi lišćare i biljke koje imaju mogućnost apsorpcije čestica, pošto nam je frekvencija saobraćaja, kao što vam je poznato, velika u gradu, i da bi malo spriječili to zagađenje, odredili smo se da južnu i sjevernu saobraćajnicu ozelenimo sa pojasom tih sadnica u kompletnom dijelu dužine južne saobraćajnice, a i sjeverne u gradu. Sve raspoložive snage komunalca su u ovom periodu angažovane na uređenju zelenih površina. Sve aktivnosti se provode planski, a stručno lice iz javnog komunalnog preduzeća Komunalac Tuzla provodi plan i program sadnje, kaže Bubić. Mi smo imali ovu akciju uklanjanja starih i dotrajalih stabala u proteklom periodu gdje smo obavezni zasaditi nove sadnice. Znači, radimo miks i bjelogoričnog i crnogoričnog. Crnogorično pogotovo sadimo u ovim dijelovima grada gdje je u zimskom periodu znači potrebno da nam daje kiseonik. Popunjavamo banju i djelimično i linčicu, mada je to obaveza šuma TK, ali evo i mi u ovom dijelu doma gore piknike izletišta smo se odredili da popunimo dio sadnica iz ovog ugovora sa javnim komunalnim preduzećem. Gledamo da popunimo cvjetnim sadnicama i da se smjenjuje ta vrsta cvjetanja od proljeća pa sve do ljeta. U periodu maja ćemo imati sadnju sezonskog cvijeća, ali se sve više okrećemo ka sadnji trajnica i medonosnog bilja i cvjetajućeg ljekovitog bilja, tako da je veliki spektar tih sadnica koje sad uvrštavamo u ove naše i skvirove i cvjetne gredice. Čak radimo i na proširenju cvjetnih gredica, radili smo nove na šetalištu Slanoj banji i u centralnom parku smo formirali nove cvjetne gredice kako bi što ljepše izgledao naš grad, jer evo razvijamo se kao turistički grad i tako da pratimo te trendove turistički uređenih gradova. Ove godine grad Tuzla izdvojio je 2 puta više novčanih sredstava za nabavku sadnica nego u proteklom periodu, istakla je Bubić i dodala da je povodom Dana šuma i Dana proljeća zasađeno 100 novih sadnica u centralnom gradskom parku, a 50 na Slanoj banji. Oko 20. aprila planirana je velika akcija na jezeru Modrac, kada je planirano čišćenje obale i sadnja sadnica, najavila je Bubić. Počeli su radovi na otklanjanju opasnog otpada iz kruga nekadašnje fabrike HAK. Na ovom području je godinama nepropisno odlagan opasan otpad hemijske industrije. Oko 2 milijuna konvertibilnih maraka za sufinansiranje projekta otklanjanje opasnog otpada iz bivšeg HAK-a doznačilo je Federalno ministarstvo okoliša i turizma. Prva faza radova je otkrivanje sastava materijala koji se nalazi na terenu. Radit će se vodonepropusne kade koje će služiti za prihvat kontaminiranog materijala iz tla, a nakon toga će uslijediti faza laboratorijskog ispitivanja. Radovi na iskopavanju trajaće mjesec dana. Kako navode izvođači, moguće je da će biti uklonjeno oko 2,5 hiljada tona kruksa i oko 2000 tona kontaminirane zemlje. Kada se izmjesti opasni otpad, lokacija će se moći koristiti za razvoj industrijske zone.
Grad Tuzla u kontinuitetu podržava projekte stipendiranja Roma i poticanje njihovog obrazovanja. Također radi se na inkluziji Roma u predškolske ustanove, sve sa ciljem da se Romi uključe u sve sfere društva. Ovo je prilikom nedavne svečanosti potpisivanje ugovora s 67 korisnika stipendija romske nacionalnosti, izjavio gradonačelnik Tuzle Zijad Lugavić. Udruženje Roma Eurorom Tuzla potpisalo je ugovore sa učenicima stipendistima u okviru projekta Podrška romskim učenicima srednjih škola kroz stipendije, mentorstvo i tutorstvo na području Tuzlanskog kantona. I stipendistima, studentima koji su redovno upisani na akreditovane fakultete, univerzitete na području cijele Bosne i Hercegovine u akademskoj 2023. i 2024. godini u okviru projekta Povećanje pristupa i učešća romskih studenata u Bosni i Hercegovini u visokom obrazovanju i prelazak na tržište rada, o čemu više govori Larisa Čorbić, projekt menadžer u udruženju Roma Eurorom Tuzla. Potpisujemo ugovore sa 67 učenika romske nacionalnosti, od kojih su 51 učenik koji pohađa srednje obrazovanje i 16 studenata koji pohađaju visoko obrazovanje. Jedna veoma važna činjenica koja je za nas bitna, a što u ranijim fazama nije bilo, da imamo 40 djevojčica, od kojih su 17 dječaka, u ranijim fazama smo imali više dječaka, nekako smo povećali svijest kod roditelja da se djevojčice ipak trebaju obrazovati, imati svoju diplomu. Što se tiče iznosa stipendije, za srednjoškolce je predviđen iznos od 400 eura, a za studente je predviđen iznos od 800 eura. Ne dodjeljuju se stipendije samo zato što su učenici ili studenti samo pripadnici romske nacionalne manjine. Morali su, znači, da budu dobri učenici, da redovno pohađaju srednje, odnosno visoko obrazovanje, da nemaju negativnih ocjena, da, znači, da vladanje im je dobro, da nemaju izostanaka. Jedan od dobitnika stipendije je i Petar Hadžović, student Pravnog fakulteta Univerziteta u Istočnom Sarajevu. Rođen sam u Trebinju, tamo sam završio osnovnu i srednju školu. Srednju sam završio ekonomsku školu, upisao sam Pravni fakultet prošle godine na Palama, Univerzitet u Istočnom Sarajevu. Dalje namjene imam da završim fakultet i da nastavim svoje školovanje. Prvenstveno mislim da bi Romi kao populacija trebali da više rade na sebi, na svom školovanju, na obrazovanju. Pa stipendija će mi dosta značiti, jer trenutno stipendiju čak i koju primam, ona je vrlo mala, tako da ovo je dobar pokazatelj da smo i mi Romi kao narod bolje se odnose ljudi prema nama. Ne mogu reći u potpunosti da smo privilegovani zato što imamo dosta i diskriminacije i kako na nacionalnom osnovu, tako i na svim drugim. Grad Tuzla učinio je mnogo na inkluziju Roma u našem društvu, kazao je ovom prilikom Zijad Lugavić, gradonačelnik Tuzle. Od samog početka ovog projekta podržavali, dakle, ovaj projekat kroz stipendiranje Roma, kroz njihovo školovanje u osnovnoj i srednjoj školi. Također radimo i na tome da što više Roma uključimo i u predškolske ustanove naše, pogotovo našu ustanovu, naše dijete. Mi želimo da se Romi što više uključe u sve sfere našeg društva i mislim da smo u Tuzli napravili najveći iskorak od svih sredina u Bosni i Hercegovini i da kada govorimo o inkluziji, da su Romi doživjeli potpunu inkluziju u našem gradu. Danas u razgovoru sa romskim udruženjima, što se tiče grada Tuzle, više nije pitanje da li će Rom ići u osnovnu školu, nego je pitanje koju će izabrati srednju školu, i to je dokaz ovog velikog iskoraka koji smo napravili. Ono što je meni još draže jeste da u našem gradu mi imamo i nekoliko profesora, doktora nauka iz dakle, nacionalnosti Roma, a što još jednom pokazuje da su Romi sastavni dio društva u našem gradu. Također, naš grad je prva jedinica lokalne samouprave koja je obezbijedila da u svome gradskom, prije toga općinskom vijeću, ima zagarantovano mjesto za nacionalne manjine. Po završetku obrazovnog procesa, udruženje Eurorom Tuzla će nastaviti pružati podršku stipendistima na način da će ih povezati sa potencijalnim poslodavcima, kazala je ovom prilikom Larisa Čorbić, projekt menadžer u udruženju.
Grad Tuzla je putem službe civilne zaštite objavio javni poziv za dodjelu sredstava za subvencioniranje troškova sanacije zajedničkih dijelova zgrada. Pravo prijave na javni poziv imaju upravitelji zajedničkih dijelova i uređaja zgrada na području grada u ime za račun etažnih vlasnika stambenih i stambeno-poslovnih objekata koji su shodno zakonskim propisima izvršili izbor upravitelja i zaključili ugovor o upravljanju i održavanju zajedničkih dijelova i uređaja zgrade. Rok za predaju prijave 30 dana od dana objave javnog poziva na službenoj web stranici grada Tuzle, zaključno sa 26. aprilom. Toliko u ovom izdanju naše rubrike na kraju sedmice. Hvala za pažnju i pratite nas ponovo za 7 dana.